Preduzeće Jugosistem osnovano je 1985. godine u Doboju i osnovna delatnost firme bila je obrada betonskog gvožđa i proizvodnja armature po specifikaciji kupca. Početkom 90-ih firma je preseljena u Niš i Belu Palanku i ovde u Nišu smo preselili armirački pogon i nastavili sa osnovnom delatnošću. Pored toga imamo veleprodaju građevinskog materijala. Uvoznici smo ovlašćeni serviseri i prodavci za Longking viljuškare, kineske korporacije Longking, i pored toga bavimo se projektovanjem i izgradnjom fotonaponskih sistema solarnih elektrana. S obzirom da imamo i veliko znanje i savremene mašine automatske koje koristimo u obradi armature, to nas je preporučilo da i ovde na jugu Srbije pratimo neke od najvećih infrastrukturnih projekata, pored toga što snabdevamo i naše kupce na teritoriji grada Niša i šire. Jugosistem danas zapošljava 30 radnika, od proizvodnje i komercijale do uprave. Imamo pogon u Nišu, pogon u Beloj Palanci i predstavništvo u Beogradu. Nama se na program podrške 2019. godine javila firma Jugosistem. Oni su prepoznali kroz javni poziv da bi taj program mentoring program podrške bio koristan. Javili su se na konkurs i njima je odobreno 50 mentoring sati. Mi smo imali privilegiju da program mentoringa, jedan deo mentoringa u Jugosistemu radimo sa japanskim konsultantima. Takođe, ovde je sproveden takozvani on-the-job trening, gde smo sa drugim kolegama, mentorima iz ostalih regionalnih razvojnih agencija imali priliku da sa japanskim konsultantima radimo na praktičnoj primjeni mentoring alata. Nama se firma Jugosistem javila pre svega za podršku u oblasti organizacione strukture i obuke kadrova. Oni su prepoznali da su im potrebne obuke iz oblasti komunikacije. Međutim, mi smo kasnije kroz dijagnostifikovanje preduzeća, kroz upoznavanje sa firmom, prepoznali potrebu za sprovođenjem još nekih aktivnosti kao što su Kaizen, kao što je obuka za poslovanje, to jest pisanje biznis planova. Ono što mi je posebno drago jeste što naša saradnja sa firmom Jugosistem nije završena onog trenutka kad je završena mentoring usluga. Mi smo nastavili našu saradnju i nadalje, nastavili smo da pratimo njihov rast i razvoj, da budemo partneri na realizaciji još nekih projekata i drago mi je da su oni uspeli da sve ono što su naučili kroz rad sa mentorima i saradnju sa japanskim konsultantima uspeli da sprovedu u svoje poslovanje. Tako da, recimo, nakon toga imali su uspešno apliciranje i kod nekih drugih programa i kod nekih drugih fondova koje su opet iskoristili za neki dalji razvoj.